Kantonalna privredna komora Tuzla u saradnji sa organizacijom GS1 Bosne i Hercegovine realizovala je radionicu za privrednike koju je prisustovalo više od 20 kompanija iz Tuzlanskog kantona. Tema seminara je bila revolucija lanca snabdjevanja, a cilj je bio privrednicima približiti važnost identifikacije proizvoda, značaj i prednosti upotrebe GS1 bar koda, digitalne dvojnike fizičkih proizvoda i zahtjeve nove generacije potrošača, te važnost ispravne upotrebe standarda u logistici i logističkim procesima. Edina Kurtić, rukovodilac sektora udruženja Kantonalne privredne komore Tuzla. Cilj današnjeg seminara je da privredne subjekte koji se bave trgovinom, uglavnom roba široke potrošnje, upoznamo sa onim pratećim dijelom lanca snabdijevanja, znači osim prometa roba koji su u tom lancu. Imamo na jedan jako značajan aspekt, odnosno kretanje dokumentacije, označavanje dokumentacije, što je posebno došlo do izražaja sa razvojem internet trgovine, sa digitalnom transformacijom i sve većom digitalizacijom čitavog procesa trgovine, tako da nam je danas bio cilj ovdje prisutne polaznike upoznati sa svim onim novitetima i svim onim načinima na koje mogu da rade da bi njihov sistem nabavke funkcionisao što efikasniji i na taj način smanjio troškove. Predavanje su održali predstavnici organizacije GS1 Bosne i Hercegovine, članice GS1 vodeće svjetske organizacije za standardizaciju lanca snabdjevanja. Radi se o neutralnoj i neprofitnoj organizaciji koja omogućava članicama da unaprijede svoju učinkovitost implementacijom i usvajanjem najboljih praksi u lancu snabdjevanja. Adi Turković, direktor GS1 Bosne i Hercegovine. Bar kod je oko nas već 40 godina i mislim da tu većina naših privrednika više ne griješi. Međutim, kao što vam je svima poznato, poslovanje je danas digitalno, tako da mi pokušavamo taj fizičku identifikaciju prenijeti u digitalni svijet. To GS1 vrlo lako čini i danas ćemo na seminaru u stvari uvesti naše članice koje to izuzetno dobro rade, međutim, na vrlo jednostavne načine također možemo koristiti naprednije standarde, poput GSN Digital Linka, GSN logističke naljepnice, koja u stvari na vrlo jednostavan način vam omogućava da uspostavite sljedivost u lancu snabdijevanja i to je u biti najveći broj upita naših članica i evo na današnjem seminaru ćemo možda na jednom cjelodnevnom obrati 3-4 teme gdje ćemo također se dotaći elektronske razmjene podataka, gdje kroz standardizaciju našim privrednicima omogućavamo da na jedinstven način razmjenjuju elektronske dokumente koji u stvari onda ubrzavaju poslovanje, samim tim vam štede vrijeme, povećava efikasnost. Tokom seminara predloženo je da se zajedničkim aktivnostima radi na unapređenju ekosistema za elektronsku razmjenu podataka. U narednom periodu planirane su i nove edukativne radionice, kao i okrugli stolovi o temi unapređenja lanca snabdjevanja.